Lazarevac iz godine u godinu beleži sve više uspeha sportista kako u pojedinačnoj, tako i ekipnim kategorijama. Savez sportova i gradska opština imaju predodelu priznanja, težak zadatak da izaberu najuspešnije sportiste. Priznanje za najboljeg trenera mladom atletičaru Marku Rankoviću i itekako znači. Ova nagrada mi puno znači, ja sam veoma mlad trener, tako da je veoma lepo kada mlad trener dobije tako jedno fenomenalno priznanje. Iskreno nisam očekivao i ja sam bio prilično iznenađen. Moram da kažem da jesam kao trener imao izvanredne rezultate, ali normalno tu su i ostali treneri koji su imali isto izvanredne rezultate. Tako da mislim da je Savez za sport i Savez sportova Lazarevac imali su ozbiljan zadatak da odluče kome će ova nagrada pripasti. Pripala je meni, ja sam veoma i zahvalan i ponosan i sve što ta nagrada donosi. Protekla godina je za atletski klub Lazarevac bila je više nego uspešna. Čak 5 atletičara ušlo je u sastav reprezentacije, a osvojeno je ukupno 14 medalja u različitim kategorijama. Osvojene su državne medalje i u kategoriji pionira, i u kategoriji juniora, u kategoriji mlađeg seniora i u kategoriji seniora. Osim što smo osvojili 14 državnih medalja, imali smo i 5 reprezentativaca. 5 reprezentativaca su nastupali na prvenstvu Balkana, a jednog takmičara smo imali koji je nastupio na prvenstvu Evrope u planinskom trčanju. Zatim, naši takmičari u kategoriji mlađih seniora su postali i ekipni prvaci Srbije u krosu. Kros je jedna od naših, kako bih rekao, najtežih disciplina, jer svi takmičari i dugobrukaši i srednjobrukaši, oni trče taj kros. Tako da je bio jedan veoma uspeh u kategoriji mlađih seniora da atletski klub Lazarevac zauzme prvo mesto u Srbiji. I u 2019. godini lepe vesti stižu iz atletskog kluba Lazarevac. Lazarevački atletičari Igor Marković i Filip Nedeljković okitili su se bronzanim medaljama. Sad na početku godine imali smo dvoranska takmičenja, to su prvenstva Srbije u dvorani. Jedno veoma bitno takmičenje je bilo prvenstvo Srbije za starije juniore, gde su naša dva takmičara osvojili medalju. Igor Marković je u kategoriji starijih juniora na 3000 metara osvojio bronzanu medalju i zabeležio lični rekord 9:00, a Filip Nedeljković, koji je mlađi junior i jedan od najperspektivnijih sportista, mogu da kažem, slobodno Srbije, pošto je od Atletskog saveza Srbije, on je svrstan u perspektivne sportiste, jedan je od kandidata za nastup na EJOF. On je na tom takmičenju isto uzeo bronzanu medalju, ali je trčao sa dečacima koji su 3 godine stariji od njega i uzeo je bronzanu medalju disciplina 1500 metara, rezultat 4:09, njegov lični rekord. Osim što je glavni trener i predsjednik kluba, Marko je i dalje aktivan sportista koji u svojoj bogatoj karijeri ima veliki broj priznanja i medalja sa takmičenja. Njega u aprilu očekuje maraton u Rotterdamu. U sastavu reprezentacije sam nastupao na prvenstvu Balkana u krosu kao takmičar, gdje smo mi kao reprezentacija osvojili bronzanu medalju u kategoriji seniora, znači u glavnoj kategoriji. Imam medalju sa balkanskog prvenstva, osim toga imam najbolje vreme zabeleženo u maratonu, najbolji sam predstavnik iz Srbije u maratonu i imam 2 državne medalje, imam 2. mesto sa prvenstva Srbije na 10.000 metara i 2. mesto sa prvenstva Srbije u krosu. U nastavku sezone ovaj klub očekuju krosevi organizacije Atletskog saveza Beograda i prvenstvo Srbije na stazi, gde će lazarevački atletičari pokušati da osvoje što veći broj državnih medalja.